Grad Bor i Nacionalna služba za zapošljavanje su raspisali dva javna poziva u cilju podsticaja zapošljavanju. Prvi je namenjen nezaposlenim licima, a reč je o subvencijama za samozapošljavanje, gde se omogućava otvaranje preduzetničke radnje ili drugog oblika organizovanja. Iz gradskog budžeta je za ovu namenu opredeljeno 5 miliona, a iz državne kase izdvojena su dodatna 4 miliona 900.000 dinara. Ovim sredstvima će u naredna dva meseca, koliko i traje javni poziv, 33 nezaposlena lica moći da počnu sopstveni biznis i dobiti subvenciju od 300, odnosno 330 hiljada dinara. Obaveza nezaposlenog lica koje otvori svoju preduzetničku radnju u narednom periodu je godinu dana, odnosno 12 meseci, gde za tih godinu dana mora da plaća svoje obaveze za obavezno socijalno osiguranje, inače to su bespovratna sredstva. Napomenula bih samo da je po republičkom javnom pozivu 18 borana dobilo mogućnost da osnuje svoju preduzetničku radnju i u toku je potpisivanje ugovora. Inače, na nivou čitavog regiona Borskog upravnog okruga, odnosno filijale Bor, je 47 lica dobilo mogućnost da osnuje svoju preduzetničku radnju. Kada je u pitanju drugi javni poziv koji također raspisuju grad Bor i Nacionalna služba za zapošljavanje, to je u stvari tehnička podrška Nacionalne službe za zapošljavanje u vidu raspisivanja javnog poziva, pružanja pomoći privatnim preduzetnicima. Da, taj javni poziv je namenjen privatnom sektoru i dugo je očekivan, jer grad Bor je imao i ovog puta sluha kada su u pitanju privatni preduzetnici i za svako novo zaposleno lice preduzetnik će dobiti po 400.000 dinara. Ono što je bitno da kažem, da u javnom pozivu smo ograničili da jedan preduzetnik može da dobije najviše za 4 nezaposlena lica, a grad Bor je za ovu meru izdvojio 12 miliona dinara, što znači da će se 30 nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih lica zaposliti u privatnom sektoru grada Bora. Interesovanje preduzetnika za novo zapošljavanje je veliko. Konkurs je otvoren do 31. oktobra, na svakih 15 dana radi se presek podnetih zahteva, a mesec dana je rok za odlučivanje po podnetim prijavama. Lista kategorije teže zapošljivih osoba na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje je proširena u odnosu na prethodne. Tu pripadaju mladi do 30 i stari od 50 godina, Romi, žrtve porodičnog nasilja, žene, osobe iz ruralnih područja, izvršioci krivičnih dela, lica koja su vraćena po sporazumu o readmisiji, proterana iz susednih zemalja, osobe bez završene srednje škole i ostali.